Veče poezije povodom obilježavanja Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama bit će održano večeras u multimedijalnoj sali KICA od 19 sati, a sve to u organizaciji Udruženja pisaca i književnih prevodilaca Crne Gore. I sa nama ovog jutra u studiju Aida Orahovac-Kuč. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, Tijana. Hvala ti na poziv. Pa kako je zamišljeno veče? Pa evo, kao što je Tijana najavila, to je veče poezije kao podrška Međunarodnom danu borbe protiv nasilja nad ženama. Moram reći da je projekat regionalan, s obzirom da potiče iz Zagreba. Idejni je projekat Lidije Puđak, koja je ove godine kontaktirala Anu Pejović. I Ana nekako, mene to ide lančano. I mi smo odlučili da uz podršku KICA održimo tu manifestaciju večeras da bi se i Podgorica priključila ovoj regionalnoj manifestaciji kao borbe protiv nasilja nad ženama, ono stop borbi protiv nasilja nad ženama, mada je grad Zagreb u ovo uključio i borbu protiv ostalih nasilja. To je vršnjačko nasilje, porodično nasilje nad djecom, tako da je jedna jako lijepa manifestacija. I moram da napomenem to da će možda na godišnjicu ove manifestacije biti poziv svim ovim regionalnim učesnicima, Podgorica, Skoplje i ostali gradovi, da se sastanemo u Zagrebu. I to bi bilo jako lijepo ukoliko se uspije da dođe do te realizacije. Evo još jedno putovanje Luka u najavi. Jeste. Cilj manifestacije, šta negdje želite postići ovim? Pa da se skrene pažnja na to nasilje pred koje mi vrlo često ćutimo i držimo taj povez na očima. Manifestacija je tako i zamišljena. Biće zaista jako lijepo večeras. Moram da se zahvalim KICU koji nam izašao u susret i glavni je partner ovoj manifestaciji za Podgoricu. Tu je Udruženje pisaca i prevodilaca. Lidi Puđa koja nas je uzela u obzir i pozvala da se priključimo i bit će zaista jako lijepo da se skrene pažnja na to nasilje i da se malo uključi i poezija. Ko pored vas i već pomenute Ane Pejović učestvuje u večerašnjem programu? Pa bit će brojni učesnici. Tu će biti Aida Petrović, Edita Dautović, Maja Miličković, da ne nabrajam nekog ću sigurno zaboraviti, ali svi oni renomirani pisci i pjesnikinje koje su i već učestvali u ovim manifestacijama i uvijek nekako daju podršku svemu ovome. Ima i gostiju iznenađenja. Hoćete vi da otkrijete? Pa nećemo otkrivati previše. Je li sa domaće scene ili... Da, da, sa domaće scene. Pa dobro, u svakom slučaju. Čini se da je ovo negdje lijepa manifestacija za polako privođenje kraju aktivnosti udruženja. Jeste, nekako tako za kraj godine, mada imamo mi još toga u planu, ali evo da ne otkrivamo ni to, vi ste uvijek tu naš medijski sponsor, tako da sam ja ovdje domaća i o svemu možemo da pričamo. Tako je, kada će biti sljedeća, prva sljedeća, eto makar samo to da najavimo. Manifestacija ili neka aktivnost nakon ove? Pa bit će nešto i u decembru, bit će u januaru, tako da je ako full puno aktivno. Ali bit ćete obavješteni o svemu. Sigurna sam da hoću. Naravno. Aida, mnogo hvala na ovom kratkom, ali sadržajnom razgovoru i bit će naravno prilike da se ponovo ovdje družimo. Naravno, hvala vama na pozivu.